Erotski ples u bazenu. Ljubile su se pred svima, a onda je proključala i voda od strasti. Žurke u luksuznoj vili u Zemunu su žestoke, vrele, a takmičari uživaju do predzoru pored bazena uz dobru muziku. Zerina Hjećo i Irma Serjanić uživale su u dobroj atmosferi, pa su se na kraju toliko opustile da su u bazenu odigrale seksi erotski ples.